i u ovoj zadnjoj utakmici CSKA je u prvom poluvremenu potpuno izdominirao utakmicom, trebao je voditi 2 ili 3 razlike i onda odjednom tup gube 2-1. I Momša toliko potone da Vlašić jednostavno nema ni priliku pokazati ono što bi mogao. Je li vrijeme da on ovo ljeto napusti Moskvu? Ma neupitno, on je prerastao da on ligu, da. Prerastao CSKA. Kako vidiš njegovu karijeru nakon toga? Gdje bi mogao on igrati? Pa Vlašić ima problem velike klauzule odštetne. Ona je 35 milijuna eura i Zenit je recimo ovog ljeta bio spreman to platiti, ali CSKA ga ne želi pustiti u redove, nije htio pustiti u redove najvećeg suparnika. Jel? E sad, 35 milijuna u Europi za otići iz Ruske lige, ne znam ko je to spreman platiti, ali znam da Vlašić to može po meni isključivo kroz Europsko prvenstvo napraviti. Ako će on na Europskom prvenstvu u jednoj ili više utakmica pokazati klasu kakvu on ima i kako smo vidjeli u kvalifikacijama i u puno utakmica CSKA, onda da. Ali recimo osobno mislim da bi 35 milijuna skoro lakše bilo postići iz Dinama nego iz CSKA.